večer, poštovani gledatelji, gledate emisiju Poteštat. Večeras govorimo o novoj gradskoj vlasti, njenim odnosima, svemu onome što možemo u gradu Splitu očekivati. Gradska vlast koja je dogovorena, koja se formirala, koja starta, evo sad 17.7. će nam donijeti, nadamo se, određene pomake. Svi zapravo vjerujemo u Splitu, jer Split je grad koji dugo čeka na pomake i mislim da je vrijeme da se gorući problemi počeo od gradskog prometa, Karepovca, pa do svih ostalih situacija u infrastrukturi i uopće viziji grada pomaknu. Mi večeras nećemo razgovarati s predstavnicima vlasti, nego ćemo razgovarati s predstavnicima najjačih opozicijskih stranaka u Splitskom gradskom vijeću, koji će upravo iz te svoje pozicije vjerojatno i davati kurs i ritam radu same gradske vlasti. Opozicija je jaka u Splitu. Prije svega mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti gospođu Marijanu Pulja, koja dolazi u ime Liste Pametno, stranke Pametno. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav. Kad kažem jaki, sigurno da ste jaki, imate 7 mandata u gradskom vijeću i tu je po prvi put u gostovanju u Poteštatu. Nadam se u budućnosti češće da ćemo se sretati. Kao predstavnik Mosta i Josip Markotić, ja vam želim dobro večer i dobrodošli u naš studio. Dobro večer, hvala na poziv. Dakle, 5 mandata Mosta, 7 mandata Pametnog, to je 12 mandata u Splitskom gradskom vijeću, dakle to je više od trećine. Zapravo vi ste jedan vrlo ozbiljan glas u Splitskom gradskom vijeću. Gospođo Puljak, na samom početku, dakle, odnos HDZ-HGS, to je za grad Split zapravo novitet u političkom smislu. Pa za grad Split možda novitet, ali evo, govorili smo uvijek da su to prirodni partneri koji već dugi niz godina funkcioniraju vrlo dobro zajedno, ali dugo u županiji, na županijskoj razini. Dakle, bilo je očekivano da će se ta suradnja preljeti i na gradski nivo, bez obzira na kampanju, sve ono što je izrečeno u kampanji. Jednostavno, to su neki prirodni partneri koji su se privlačili zapravo cijelo vrijeme i evo. Možda da to prokomentiramo onako kolokvijalno, ko se tuče, taj se voli. No što očekujete zapravo od tog odnosa? Zapravo, mogu slobodno reći, ne očekujem ništa dobro za građane Splita i grad Split. Zašto? Vrlo ozbiljno ste sada. Pa da, vrlo ozbiljno. Zapravo smo se i zbog takvih političara i političke trgovine koja će zapravo vladati cijelo vrijeme ovaj mandat u Splitu i odlučili na bavljanje politikom. Na neki način želimo unijeti i svojim primjerom zapravo pokazujemo da politika može biti drugačije, ne politička trgovina, ne funkcioniranje isključivo u vlastitim interesima. Evo, svjesni smo sad i po medijima, vidimo, dakle, traže se u postoci neki 60-40% pročelnika, direktora javnih poduzeća i ne znam koja sve druga mjesta, nadzorni odbori, odbori u gradskom vijeću i tako dalje. Dakle, dijele se fotelje, tome smo svjedoci sada. I kasnije će sve odluke u gradskom vijeću, bojim se da će biti žrtve takvih odnosa. Kada govorimo o tome što se kroz medije provlače, iako vjerojatno su pregovori vođeni vrlo koncilijantno, pa sad do medija dolaze možda nekakvi refleksa. Bolji poznavatelji kažu da su neke stvari dogovorene i ranije, ma to, da. Ali to navodno, evo, govorim navodno, neki poznavatelji. To bi ja rekla, evo, govorili smo i tijekom kampanje da je ono zapravo sve predstava za javnost. Da, ali gdje je tu program? Je li ipak mislite da pregovarači u toj celoj priči govori samo isključivo o pozicijama, a ništa o programu? Je li moguće da se ništa ne govori o programu i da programi su nebitni? Pa ja mislim, konkretno u ovom slučaju, mislim da se govori o programu, ali na način o realizaciji nekih konkretnih projekata koji će se pokazati, će se da će biti u interesu, osobnom interesu članova jedne ili druge stranke.
Tako funkcioniraju evo i na državnom nivou, tako funkcionirali su ova kombinacija i u županijskoj skupštini sve ove godine, tako da ne očekujem neke promjene ni u gradu Splitu. Zaista mislim da je to poražavajuće za budućnost grada, poražavajuće za građane. Dakle, neće se govoriti o interesu svih građana, neće se govoriti o interesu i budućnosti grada Splita, već isključivo o realizaciji nekih osobnih projekata jedne ili druge stranke. Ono što je interesantno, recimo da u ovom sastavu Splitskog gradskog vijeća, inače Split poznat po tome, nema niti jednog nezavisnog zastupnika. Dakle, nezavisnog zastupnika koji je došao s neke nezavisne liste ili je izravno izabran kao nezavisni zastupnik. Dakle, to je bio specifikum Splita, su bili zapravo ti nezavisni glasovi kojih sada u ovom trenutku nema. Gospodine Markotiću, isto pitanje za vas. Vi ste kao most new entry u Splitskom gradskom vijeću. Dakle, do sad niste imali svog vijećnika u vijeću. Sad ste ušli, ima vas petoro. Pet gradskih vijećnika. Kako evo most gleda na ovu situaciju? Dakle, odnos HDZ-a i HGS-a. Je li možda imate u sebi jedan određen refleks odnosa prema HDZ-u s državne razine, gdje ste dva puta išli s njima, a zapravo ste dva puta na neki način ispali iz te kombinacije? Da. Pa svakako da u tom kontekstu te parlamentarne suradnje, da su odnosi između Mosta i HDZ-a recimo opterećeni tom parlamentarnom razinom i njihovim odnosima, ali mi ćemo svakako u gradu nastojati, ono što se kaže, ili apstrahirati od tih nekakvih više manje ozbiljnih sukoba na nacionalnoj razini i stvarno se pokušati fokusirati na dobro grada, na funkcioniranje grada, dakle da grad ide u dobrom smjeru i sigurno da u tom smislu nećemo biti nikakvi kočničari dobrih stvari, dobrih ideja aktualne nove vlasti ili koja bi se trebala formirati, odnosno konstituirati u ponedjeljak. I sad, naravno, u tom smislu ostaje za vidjeti hoće li to biti ovo što smo malo prije spominjali kolegica Marijana, hoće li to biti programatska koalicija, dakle koja će se bazirati na programima, ili će to ipak biti, nažalost, već dobro uhodana praksa podjele plijena. Ono što mogu odmah na početku reći da mi jednostavno želimo naravno uspjeh novoj vlasti, što više dobrih projekata, dobrih ideja, dobrih programatskih rješenja, ali stvar je jednostavno tog jednog nepovjerenja, ali kažem to nepovjerenje, nas neće opet kočiti, dakle, da budemo konstruktivni, koliko god sad to već možda izlizano, evo, i često nas novi gradonačelnik Opara nas malo bocka s tim terminom konstruktivna oporba, ali evo. Ali dobro, evo, gospođa Marijana, pametno je zapravo pokazala da kao konstruktivna oporba u gradu može pojačati svoju poziciju. Oni su i dobili dodatnu snagu na ovim izborima u broju vijećnika, ušli su čak i u županijsku skupštinu. Dakle, oni su uz vas, naravno, i vi ste u županijskoj skupštini, druga lista po snazi. Dakle, može se biti konstruktivan. Upravo to i mislim da se kroz rad, kroz gradsko vijeće, kroz županijske skupštine, dakle, da se iako se ne participira aktivno vlasti, da se tekako može biti konstruktivan, dobro predlagati, dakle, i činiti tu neku kvalitativnu razliku. Pa to je zapravo i naša politika cijelo vrijeme bila i u gradskom vijeću u prošlom mandatu, koliko god je tadašnji gradonačelnik volio reći ili da smo uvijek kontra, zapravo smo bili uvijek kontra loših prijedloga i na te prijedloge. Dobro, imali ste vi prijedloge koje ste sami predlagali. Da, točno, niste vi bili kontra. Dakle, na te prijedloge smo davali uvijek našu viziju rješenja. Davali smo i prijedloge i u gradskom vijeću, ne znam, od te neke prijedloge ćemo, dakle, inzistirati i dalje od toga, ne znam, da se prometovi autobusi mogu obnoviti isključivo za 0 kuna, doslovno isključivo iz evropskih fondova. Dakle, te i slične prijedloge od velikih, krupnih do najsitnijih smo iznosili u gradskom vijeću, tako namjeravamo nastaviti dalje. Dakle, ovo što se kaže konstruktivna oporba podrazumijeva da ćemo prihvatiti sve dobre stvari koje budu za građane Splita dolazile, one s koje god strane i od vlasti. Naravno, ako je u interesu građana Splita, apsolutno ćemo to podržati, ali ćemo davati neke svoje prijedloge i nadamo se da će vlast te prijedloge prihvatiti. Ono što je možda interesantno, i to želim da mi prokomentirate, u ovim pregovorima na neki način se iskristaliziralo da je ovaj dogovor nastao na nivou
dogovora, bar tako prema van izgleda, predsjednika gradske organizacije Hrvatske demokratske zajednice s čelništvom HGS-a, a da zapravo kao izgleda, eto, navodno, ova cijela koalicija na neki način gradonačelniku servirana, a da on u tome nije, bar nekoliko mi mediji možemo ovako percipirati, sudjelovao. Je li tome tako? Dakle, je li to, po vašem mišljenju, istina? I što bi to trebalo značiti? Dobro, to su možda sad i neki interni odnosi HDZ-a, možda neki njihovi interni sukobi, ali možda je to i sve zapravo opet još jedna predstava za javnost. Gradonačelnik, gospodin Opara, Krstulović Opara, je član svoje stranke, on se i hvali sa time, dakle 27-28 godina je član HDZ-a i funkcionira ili u okvirima stranke, a tijekom kampanje vidjeli smo ili posjete gospodina Škorića, osobno gospodinu Kerumu, njegovoj vikendici i tako dalje. Dakle, stvari su se već tada dogovarale, o njima se razgovaralo, zato smo i rekli ovaj tijekom kampanje. Ovaj takozvani sukob je ono manje više ili predstava za javnost, svako hvata neke svoju bazu nekih birača, ali zapravo ono što smo i najavljivali i očekivali, to se i dogodilo, dakle, suradnja HDZ i HGS. Bili ste u pravu. Gospodine Markotiću, evo, isto pitanje i vama. Primjetno je zapravo da se to na neki način dogovorilo, možda bez u javnosti percepcije da je u tome sudjelovao i sam gospodin gradonačelnik. Kako vi gledate na to i općenito na takve tipove pregovore? Načelno ne volim ulaziti u interne stvari i dogovore drugih političkih stranaka i opcija, ali nekakva činjenica ili opće poznata stvar je da uvijek u tom HDZ-u postoji uvijek kao frakcije, uvijek postoji kao više struja koje su međusobno ili se sukobljavaju, što u načelu ne mora biti loše. Pa tako i u ovom slučaju se govori da gospodin Opara je nametnut, da nije prihvaćen od strane baze HDZ-a u Splitu. Ali kažem, stvarno u to ne bih ulazio. Nas stvarno zanima sad konkretan budući rad, situacija koju imamo. Očito je, dakle, da će koalicija se formirati gospodina Keruma i gospodina Opare. To je sad politička naša realnost i mi ćemo, dakle, pokušati plivati, da se tako izrazim, najbolje što možemo u tim, dakle, u takvim odnosima. Interesantno je zapravo kako je javnost cijelo vrijeme percipirala situaciju i oko pregovora i oko svega za vrijeme i same kampanje i nakon kampanje. Puno se govorilo o tome da je zapravo brak, odnosno odnos koalicija nuđena vama u Mostu, a jedna od opcija je bila i da, ne u Mostu, Pametnome, a jedna od opcija je bila i da je Most uključen u te se razgovore. Puno se govorilo, čak i sam gospodin Kerum spominjao taj famozni odnos između Opare i gospođe Puljak, jel, te jedne bliskosti. Gdje se to sve raspršio, taj balon od sapunice? Ma, naravno, još jedan od niza spinova u predizbornoj kampanji, svašta je gospodin Kerum govorio, pa ostao živ. Jeste li dakle, nuđani? Da, pa dakle, nikakvih nekih službenih razgovora ili pregovora nije bilo, ali mi smo ono i tijekom kampanje smo govorili, dakle, mi nećemo ulaziti u koaliciju sa HDZ-om, to smo govorili tijekom kampanje i evo začudo to isto i nakon kampanje govorimo i provodimo. Dakle, nismo bliski i po vrijednostima i onome za što se zalažemo u hrvatskom društvu općenito, u kojem smjeru bi Hrvatska trebala ići. Dakle, nemamo tu nekih dodirnih točaka sa HDZ-om, ali kad se gleda o Splitu, dakle, taj način upravljanja od razine države, evo, pogledamo i na razini županije, na koji način upravljanja, jednostavno nisu stvari koje podržavamo. Zamislite, evo, situaciju da smo ušli u takvu koaliciju, evo, u interesu Splita, da zanemarimo sad, ono, da se ne slažemo po nekim vrijednostima,
ali da smo ušli u takvu koaliciju kod prve stvari kod koje bi se sukobili sigurno, vjerovatno, evo, tema GUP-a, očekivana reakcija HDZ-a da bi u tom slučaju brže bolje otrčali Kerumu i tražili podršku na tu stranu. Ja? Dakle, to jednostavno nije politička opcija kojoj se da vjerovati. Evo, pokazali su i na razini države, na razini županije, da jednostavno se dogovora ne drže. Imali smo i situaciju konkretnog, evo, jednog dogovora na kotarskoj razini, dakle u Kotar Žnjan. Bio je dogovor jer je bio je cijeli niz ponavljanja izbora. Uvijek smo imali istu situaciju, pola HDZ, pola mi. Jednostavno da više građane ne maltretiramo, rekli smo ajde pola mandata ćemo odraditi, prepolovit ćemo mandat, pa evo pola mandata HDZ. Kad je došao red na našeg kandidata da preuzme vođenje Kotara, jednostavno HDZ nije dao podršku. Na kraju smo dobili podršku SDP-a. Tako da evo vidite i na tim nekim benignim razinama jednostavno se ne drže dogovora, tako da jednostavno s njima ne možemo surađivati. Da, niste, zapravo nisu ni SDP-ovci bolje prošli s vama, da tako kažem. I oni su možda prije 4 godine zdravo za gotovo shvatili vašu poziciju. Mi zapravo uvijek i prije 4 godine, dakle u razgovorima sa tadašnjim gradonačelnikom, rekli smo, dakle, podržat ćemo sve dobre stvari koje su u interesu grada Splita, sve i svih njegovih građana, je li sve ono što je loše, ukazat ćemo vam što je loše, dakle, bez medija, nego uopće to dođe u javnost. Kazat ćemo vam zašto mislimo da je loše, predložit ćemo vam poboljšanje toga, pa eto, na taj način možemo surađivati. Međutim, gradonačelnik je to shvatio kao ruke su automatski u zraku za sve što ja hoću i on može sad raditi što hoće. Dakle, jednostavno, SDP je isto tako imao priliku. 4 godine su ovdje imali svoga gradonačelnika, pola tog mandata imali su i na razini države. Svoju vlast, da tako kažem, ako hoće iskoristiti tu vertikalu na koju se često poziva i današnji gradonačelnik, jednostavno nisu iskoristili tu priliku. Uvjerljivo, evo, najgori gradonačelnik koji je isključivo radio u osobnom interesu, tako da evo ni s SDP-om nemamo boljih iskustava. To je što se SDP i HDZ zapravo na sličan način upravljaju, evo, cijelom zemljom svo ovo vrijeme, isključivo funkcionirajući kroz političku trgovinu. Eto, vi se zazivate tu uspravnicu, da tako kažem. Ne zazivam. Čak dapače, onda ju ne oni zazivate. Koji su na čelu države, oni, dakle, trebaju biti i premijer i, ne znam, predsjednica, dakle, svih građana Hrvatske jednako. Gospodine Markotiću, je li zapravo kod vas u Mostu bilo kontakata, bez obzira na iskustva na državnoj razini, je li vam nuđena suradnja, kako ste se postavili eventualno prema tome? Dajte nam malo. Dobro, ja osobno nikakvim pregovorima nisam sudjelovao. Je li bilo kontakata prema gospodinu Čikotiću, formalnih, neformalnih, vjerojatno je bilo razgovora na toj relaciji, ali mislim da ipak mi nismo ni u takvoj sad poziciji, s obzirom na, ok, broj vijećnika, imamo ozbiljan broj vijećnika, 5 vijećnika, ali opet nas 5 nismo, opet i da smo teoretski dogovorili nekakvu suradnju, opet to ne bi bilo dovoljno. Tako da mi čak ne osjećamo tu odgovornost na koju gospodin Opara bi htio prebaciti na nas kao nekakav osjećaj krivnje. Eto, da smo ga mi prisilili, ne znam, ili gospođa Puljak, eto, smo mi krivci što je on morao ići. Dobro, ne, krivac za sve, pa onda što je on morao, on je čito na evo, u tom smislu. I evo, kažem, zato opet, ti znači kontakti ako su bili, to su možda više bili nekakve neformalne naravi, nikakvih konkretnih tu dogovora nije bilo. Naš načelni stav, ako je stvarno iskreni, koji nije na razini floskule, dakle, to gledanje zajedničkog dobra i bez obzira dakle, na stranačke podjele, stranački dres, da stvarno krenemo zajednički rješavati goruće probleme grada koji su, evo, svi mi koji tu živimo, radimo, a pogotovo ljudi koji su u Splitu, nisu vezani direktno za turizam, dakle, imaju more problema koje stvarno treba početi rješavati. Da. Što je zapravo ono gdje biste vi mogli gospođo Puljak podržati gradsku vlast? Vi ste spomenuli GUP. GUP je zapravo prvi potez koji se najavljivao u kampanji, koliko se ja mogu sjeća programatski, da bi trebao
biti na stolu. Što s tim? Što očekujete, čemu se protivite, što predlažete i što biste podržali? Pa podržali bismo da se zaustavi trenutni proces izmjena GUP-a, ovakav kakav je započeo prethodni gradonačelnik, prethodna gradska uprava, koji zapravo podrazumijeva onih famoznih 500 točkastih izmjena i bušenje jednog dokumenta, doslovno sa 500 izmjena dokumenta koji je temeljen na nekim starim podlogama još od 70. godina i to je, čini mi se, po redu neka osma promjena tog dokumenta, što samo po sebi govori da je vrijeme sazrelo da se krene u izradu kompletno novog GUP-a, prostornog plana, dakle ne raditi više na izmjenama njegovim postojećeg dokumenta, već krenuti u izradu novog dokumenta koji bi trebao biti temeljen na strategiji razvoja grada. Dakle, mi se zaista trebamo dogovoriti prvo gdje Split vidimo za 10 godina, ako ne i dalje. Moderni evropski gradovi pričaju o 2030. i 2050. ali recimo, ajmo planirati sljedećih 10 godina, odredi dakle strategiju, jesmo li isključivo turistički grad, hoćemo li se isključivo turizmom baviti ili želimo pojačati sveučilište, neke druge moderne kreativne industrije i onda s takvom strategijom onda uskladiti prostorne planove. Dakle, ovo bušenje tog dokumenta jednostavno nije dobro, niti odražava neku viziju razvoja grada. Dakle, ako bi se išlo u takve izmjene, odnosno pokretanje izrade kompletnog novog GUP-a, to bismo svakako podržali. Dakle, to smo i govorili evo cijeli ovaj mandat. Svaki put kad je ta točka došla na dnevni red, bili smo evo jedina opcija koja je bila protiv ovoga, čak je i HDZ ili podržavao pokretanje izmjena na ovaj način i to je ono što nas zapravo i brine. Evo, baš nas zanima na koji način će to gradonačelnik na neku od sljedećih sjednica gradskog vijeća, na koji će način to, dakle, ili nastaviti ili krenuti na ovaj način koji mi predlažemo. Od drugih projekata, svakako krupnih, evo i Karepovac, konačno saniranje tog odlagališta, ali rekla bi i pokretanje zapravo odvajanja otpada na kućnom pragu. Znači, trebamo se naučiti i imati i infrastrukturu i sve službe i komunalne službe i komunalne redare i građane osvijestiti, na neki način educirati, da konačno počnemo odvajati otpad, ono što Europa radi 30 Dobra, godina već. Stimulirati ideje da se stimuliraju građani koji tako funkcioniraju. Točno, kao i destimulacija. Ako bacaš sve jednu vrećicu, ona će ti koštati 10 kuna više nego... Tako da, kažem, niz projekata koje ćemo svakako podržati od toga da je transparentna gradska uprava, digitalizacija svega, svih procesa, to smo evo i predlagali tijekom od toga da smo i sami izradili, ako se sjećate, u jednoj fazi smo sami izradili mapu gradskih prostora. Dakle, tražili smo, bili smo uporni da dobijemo popis svih gradskih prostora, nije ga, dok se mi nismo uključili, taj popis nije uopće postojao na web stranicama grada. Još do dana današnjega nismo dobili sve podatke u smislu koliko su ugovori, koje je dakle, u najmu tih prostora, pod kojim uvjetima. Samo imamo podatak koji su to prostori, jesu li u najmu ili ne, ali pod kojim uvjetima još dalje, ne znamo. Dalje od toga ne znate ništa. Dakle, uprava treba postati transparentna. Svaki podatak, dakle svaki novčić koji uđe u gradsku upravu, svaki novčić koji se potroši, jednostavno ti podaci trebaju biti dostupni građanima. Dakle, niz je projekt, da ne kažem, od racionalizacije gradske uprave, dakle, niza stvari na kojima smo inzistirali i u prošlom mandatu, na njima ćemo inzistirati i sada, iako budu prijedlozi gradonačelnika išli u tom smjeru, svakako ćemo podržati. Da. Evo, vi iz Mosta, što je ono što biste zapravo podržali, što ćete podržati, što ćete predložiti? Koji su vaše prijedlozi? Pa više manje, evo, tu se stvarno slažem sa kolegicom Marijanom. Sve su ovo, dakle, problemi Splita su više manje opće poznati. Karepovac, parking, GUP. Evo sad je problem zadnje vrijeme masovnog turizma. Ali ono što ćemo mi svakako inzistirati uza sve ove stvari do sad nabrajanje je, dakle, taj odmak od tog političkog klijentelizma, dakle, političke korupcije, dakle, jednog, pa mogu biti otvoren reći, jednog tog političkog kriminala, dakle, pogotovo tog političkog kadroviranja, dakle, uhljebljivanja svojih stranačkih, dakle, vojnika, poslušnika u gradske, dakle, institucije, županijske, javne ustanove. Dakle, to kako se možete boriti s tim? Koja je to vaša snaga?
Evo oni kažu, dakle, mi ćemo sad staviti te i te ljude i što sad? Dakle, ono što mi možemo, naravno, kao oporba, konstruktivna oporba, upozoravati, barem upozoravati, dakle, davati u javnost te stvari, dakle, jednostavno boriti se na način i alatima koji su nama na raspolaganju. Dakle, normalno da smo dio vlasti, to jednostavno ne bi činili, ali dakle, koristit ćemo mehanizme, alate koji su nam na raspolaganju, to je, dakle, biti pozorni i osjetljivi na takve, dakle, stvari, te od te sitne nekakve korupcije, klijentalizma, povlastica nekih koji su, dakle, koje gradski, dakle, službenici imaju. Evo, to je jedan mali korak, ali recimo od kojeg treba početi. Ja bih tu još spomenuo, ne znam, uz sve ove probleme koje smo ovdje nabrojali, jedan problem koji, evo, ja ga osobno, dakle, doživljavam na svojoj koži, problem, to smo nešto razgovarali prije emisije, dakle, pitanje koje možda u Splitu prolazi ispod radara, odnosno u sjeni su tih velikih problema, dakle, pitanje podstanarstva, najma mladih obitelji koji sve teže, dakle, nalaze stan u gradu Splita. Ja sam još uvijek podstanar i stvarno ih strepimo, hoće li nas, ne znam, vlast, najmodavac zbog turizma izbaciti stana. Ja nadam se da mene moji neće izbaciti od kad sam u gradskom vijeću. Ali, kažem, to stvarno vidim prema puno prijatelja s kojima se družim, koji me kontaktiraju, pogotovo sada u ovo vrijeme od kad sam se aktivnije uključio politiku. Dakle, da se, evo, jednostavno to taj nekako stavi u fokus nove vlasti, gradonačelnika, a izgradnja, recimo, i nastavak projekta POS stanova, jer mnoge obitelji koji su možda i ostvarile, ne znam, i bodove, sad kada je bilo pitanje kile, recimo, mogli su biti u prilici kupiti stan, ali nisu kreditno sposobne, njima puno više odgovara taj najam koji je, recimo, vanka sasvim reguliran, normalan. Ovo je jako dobra i po meni je stvar, dakle, koje treba voditi račun, jer stvarno mislim da je... Da, jako malo je stanova za najam koje je zapravo grad. Stvarno mislim da je... Ok, poznate da Split nema prostora, puno se širi, da su sve... Dobro, ali ima prostor ova cijela sjeverna strana poluotoka, je zapravo jedan strahovit prostor koji... Ali ja, evo, recimo, to ono gdje bi ja uz sve ove probleme koje su već opća mjesta problema Splita, na koje bi volio da se stavi fokus, recimo, i nas u Mostu i evo što ćemo pokušati provući kroz rad u vijeću. Gdje ste htjeli dodati što? Ma, zapravo sam samo htjela reći da je Split je na neki način nije ono u granicama tih svojih 34 gradska kotara i 180 tisuća ljudi. Split je zapravo središte jedne puno veće i šire regije, ne znam, od Trogira do Omiša sa zaleđem, sa otocima i treba na neki način biti predvodnik te cijele regije. Ovo kad govorimo sad i o stanovima i podstanarima, to je zaista gorući problem. Ono, ljudi se boje da će zbog ovog galopirajućeg turizma kojeg opet možemo cijelu emisiju o tome napraviti, kako neplanski se širi. Zapravo ljudi strahuju da će ih neko izbaciti stana. To su sve problemi na kojima ćemo, evo, iz pozicije oporbe ukazivati, davati prijedloge. Ja zaista, evo, ne vidim zašto vlast koja misli na dobrobit svih građana ne bi prihvatila takav prijedlog. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Potešta, kratki EPP blok slijedi. Nakon toga nastavljamo s emisijom.